Štab za vanredne situacije grada Niša naložio je javnokomunalnom preduzeću Direkcije za javni prevoz da odredi koridore na teritoriji grada kojima će se obavljati prevoz isključivo medicinskog i nemedicinskog osoblja koje je zaposleno u zdravstvenim ustanovama i zaposlenih sa radnim nalogom. Odmah po utvrđivanju koridora kojima će se kretati autobusi, Direkcija za javni prevoz je u obavezi da prikupi ponude od 3 prevoznika sa kojima su sklopljeni 7-godišnji ugovori o javno-privatnom partnerstvu. Također se obavezuje Direkcija za javni prevoz da zaključi ugovor sa prevoznikom čija je ponuda najpovoljnija. Ugovaranje vremenski će se ograničiti na period od 3 mjeseca od dana zaključenja ugovora uz mogućnost produženja roka dok traje vanredno stanje. Navedeni oblici prevoza obavljaće se bez naknade korisnika, navodi se u saopštenju Štaba za vanredne situacije grada Niša. Direkcija za javni prevoz se također obavezuje da definiše termine polazaka za svaku liniju, obezbedi sve neophodne informacije od interesa za građane, adekvatno i efikasno reaguje na otklanjanje poremećaja usled vanrednih okolnosti, informiše korisnike o terminima polazaka, vrši obračun naknade koju je potrebno isplatiti prevozniku, preduzima i sve druge neophodne mere koje će omogućiti funkcionisanje prevoza.